Prelijevanje mlijeka s evropskog na BiH tržište nije dobra vijest za domaće mljekare, pa ni za Hajriza Alibašića. S porodicom je napravio malu farmu koja broji 30 grla. Prekomjerni uvoz već mu pravi probleme. Ja i opet mislim i tvrdim da oni rešu stanje ovdje sa uvozom i sa tim lobijem uvoza, da ovdje nema toliko mlijeka, na primjer, da smo mi recimo toliko pretrpani sa našom proizvodnjom. BiH mljekari pribojavaju se da bi liberalizacija evropskog tržišta mlijeka uz sve ostale probleme koje imaju uzrokovane nebrigom BiH vlasti mogla dovesti do toga da se male porodične farme poput ove ugase. Ja sam planirao recimo sad i djeca da nastave, na primjer, da se proširi ta farma možda na 50, na 100 grla. To bi bila lijepa farmica recimo za jednu porodičnu, eto, da bi bili faktički svi upošljeni. A veruj da sad razmišljam da se to gasi i svi ti 15 godina što se ulagalo da jednostavno ide, što kažu, nizvodu. Proizvođači kažu da će evropskim mlijekom biti potopljeni. Podršku imaju od nadležnog ministarstva Republike Srpske, ali im pomoći može samo Vijeće ministara mjerama zaštite domaćih proizvođača. Oko 20.000 seoskih domaćinstava bi bilo ugroženo direktno, a indirektno i svi drugi koji proizvode žitarice, prodaju đubriva, sjemena i sve ostalo. Vlasti nisu ništa uradile na uspostavi sistema kvalitete, kažu u Vanjsko-trgovinskoj komori BiH, kako bi mljekari izvozili u Evropsku uniju, ali i druge zemlje. Sada će se, kažu, stvoriti dodatni viškovi mlijeka. Neke mljekare će obustaviti otkup, a cijene će pasti. Proizvodi koji dolaze sa tog tržišta su cjenovno konkurentni zbog subvencija koje obilato koriste iz EU fondova. Nekadašnji ekonomski savjetnik u Vijeću ministara kaže da i mljekari moraju poraditi na kvaliteti mlijeka. Naši proizvođači mlijeka, nažalost, još uvijek nisu dostigli nivo da imaju kvalitet mlijeka na tom nivou da je moguće ga prodavati u Europskoj uniji. Zbog toga što Europska unija štiti svoje proizvođače. Mljekari ipak kažu da su uradili sve što je u njihovoj moći. Boje se da je kasno za rješavanje njihovih problema. Ovo je prije 15 godina trebalo recimo da se pravi poljoprivrednici, na primjer i proizvođači, da se oni postiču da postanu konkurentni recimo na svim ovim tržištima i na evropskom tržištu. Evropska unija jasno je upozorila BiH vlasti da izvoza nema dok ne počiste ispred vlastitog praga. Ako to ne urade, strahuju mljekari, kupujmo domaće, moglo bi postati samo parola.